Evo, hvala sedmicu Arbitarskog veća. Usvajamo zapisnike na jednom zajedno kraske dnevnog reda razmatranje promjena rada Skupštine opštine Prijedor 2014. godine u redu načelnika opštinskog uprave opštine Prijedor. Ovo je uvećanje kraske dnevnog reda za ja sam ne pitao oko četvog ulicu temu. Gde sve sve promene mora se probrati i zakona znači, koji se tiču i prošenje budžeta, odluke iz oblasti lokalne poreske administracije u delu poreza i u delu lokalne komunalne praksi kao javnih prihoda lokalne samouprave u Pirotu. U oblasti urbanizma, građevinarstva i stambene komunalne poslova dominiraju teme koje